Projekat Ja se pitam, koji realizuje Udruženje građana Vizija, ima za cilj edukaciju srednjoškolaca o štetnim posljedicama konzumiranja alkohola, cigareta i psihoaktivnih supstanci. Prema rečima predsjednika Udruženja građana Vizija Milana Antića, bit će organizovani okrugli stolovi i vršnjačke radionice u srednjim školama u celom okrugu. Angažovat ćemo stručnjake, znači lekare, psihologe, pedagoge koji će raditi sa decom u srednjim školama. Znači, nama srednjoškolci su nam prioritet, znači raditi sa tom decom. Pošto je sada već ide kraj školske godine, to ćemo, da kažemo, pomeriti za septembar mjesec, pa će tako biti tokom jeseni, odnosno tokom onog prvog polugodišta naredne školske godine će se raditi sa tom decom. Zatim će ta deca, znači te učenici i srednjoškolci, sa svojim drugarima raditi takozvane vršnjačke radionice, gdje će oni što ih nauče ovi stručnjaci da razgovaraju na radionicama sa ostalim, da kažemo, svojim vršnjacima, drugarima. To je ono što je, znači, glavno. Realizacijom projekta predviđeno je i izvođenje pozorišne predstave. Scenario će kao prethodnu deceniju, ukoliko Udruženje građana Vizija realizuje projekte sa mladima, raditi glumac pozorišta Hristo Botev iz Dimitrovgrada, Delča Gigov. Svaki godin, znači, pripremi predstavu, režira predstavu, imituje predstavu, igraju odmah će srednjoškolci. Premijera, još uvijek je rano da mi zakažemo, ali premijera će sigurno biti negdje u oktobru mjesecu u Dimitrovgradu, igraće se posle toga u Pirotu i u Babušnici i u Beloj Palanci. Znači, celo okrug će biti pokriveno ovim projektom. Interesovanje srednjoškolaca za vršnjačke radionice je veliko, dodaje Antić. Smo tu uvijek ograničeni nekim brojem dece, na primjer, najviše 20 deteta po jednu radionicu, jer se javi tu i više, pa onda se konsultujemo sa pedagoško-psihološkim službama u školama da nam da odabiju, da kažemo, najbolju djecu koju oni tako sigurno bolje pozivaju nego mi. I, znači, oni su uvijek tu zainteresovani, pa uvijek kada budu vršnjačke radionice, tu uvijek također dođe više deteta. Pa mi obično planiramo u svakoj školi po dve vršnjačke radionice, nekada uradimo i tri ili četiri zbog takvog interesovanja. Projekat je podržalo Ministarstvo omladine i sporta, a realizacija je planirana do 1. decembra. Tog dana će biti završne aktivnosti projekta Ja se pitam, a bit će reći o značaju preventive i borbi protiv HIV-a.